Genetski modifikovani organizmi čija je primjena počela pre nekoliko decenija u Sjedinjenim Američkim Državama, zastupljeni su najčešće kod biljnih vrsta gde se očekuje veći prinos i otpornost na određene biljne bolesti. Modifikacijom gena pojedinih biljaka naučnici pokušavaju da utvrde njihovu otpornost u svim vremenskim uslovima. Na sušu, prevelike padavine, bolesti i štetočine. Strah da modifikovani organizmi zastupljeni u ishrani mogu da izazovu poremećaj zdravlja kod ljudi, prema mišljenju naučnika ne zasniva se na činjenicama, jer se prema navodima Svetske zdravstvene organizacije tek radi na analizama. Što se tiče genetički modifikovani organizama, oni nisu toliko opasni, generalno gledano, oni moraju biti ispitani da se vidi da li su štetni po zdravlje ljudi, ali svaki pojedinačno, znači ta DNK koja je ubačena u genetički modifikovani organizam ne može da pređe na nas, to su zablude. Svaki potrošač u svetu, pa i kod nas, u obavezi je da prilikom kupovine hrane pročita uputstva o sastojcima proizvoda, pa je tako odgovornost onih koji kupuju hranu sa genetski modifikovanim primesama lična. Međutim, o takvim namirnicama gotovo da se malo ili uopšte ne zna. Mislim da, koliko znam, da nije zdrava. Ja sam razumela da je baš predavanje o zdravoj ishrani, o zdravom načinu ishrane. Nemam znanja, ali imam predrasude i baš se bojim toga i ne bih voljela da toga bude u našoj zemlji, da se gaji takva hrana. Strah, zabluda ili opravdana sumnja u namirnice koje sadrže genetski modifikovan gen za sada su neosnovane jer se u svetu vodi polemika na relaciji hemijska industrija i multinacionalne kompanije. Danas su zablude zato što jednostavno to je borba između multinacionalnih kompanija i hemijske industrije. Hemijska industrija finansira famu da su genetički modifikovani organizmi mi monstrumi i da su štetni po nas, dok multinacionalne kompanije, s obzirom da su uložile veliki novac u istraživanja, one žele da se što više genetički modifikovanih organizama pogotovo biljnih, sve povrća, žitarica, gaji da bi jednostavno povećao se prinos, da bi se smanjio utrošak hemije. U Srbiji za sada nema proizvoda sa genetski modifikovanim primesama i bez obzira na preporuke stranih industrija da štetnost ne postoji po ljudsko zdravlje, zakon o uvozu ovakve hrane govori da će u Srbiji još jedno vreme domaći proizvodi imati primat u svim segmentima ishrane.